Jedan od najboljih španskih tenisera svih vremena, Manolo Santana, preminuo je u 83. godini. Santana, koji je bio teniser broj 1 1966. godine, u blistavoj karijeri osvojio je 4 Grand Slam titule. Dva puta je bio najbolji na Roland Garrosu 1961. i 1964. godine. Wimbledon je osvojio 1966. a US Open godinu dana ranije. 2020. godine dobio je priznanje Philippe Chatrier za doprinos teniskom sportu na Ivan terena.